Devetoro najboljih učenika staropazovačkih osnovnih škola u drugoj polovini avgusta boravilo je na ostrvu Krf u okviru projekta Stopama naših predaka koji organizuje Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve. Projekat predstavlja jedinstvenu akciju kroz koju se deca na edukativan i praktičan način upoznaju sa istorijom Prvog svjetskog rata, tradicijom, jezikom, pismom. Ove godine su pošli nagrađeni na konkursu časopisa Svetosavsko zvonce, zatim najbolji iz veronauke iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, i đaci generacije naše opštine i opštine Palilula iz Beograda. Ivan Jurišić, bivši učenik osnovne škole 23. oktobar iz Golubinaca, o svom boravku na Krfu kaže: imali smo razne radionice, posjećivali smo razne plaže, razne istorijska mesta, manastire. Mi smo se već u autobusu svi sprijateljili, dok smo došli do Krfa već smo se svi znali. Svih 12 dana koliko smo tamo bili, družili smo se kroz razne radionice, video relaksacije i sl. Brojne kreativne radionice i obilazak kulturno-istorijske baštine Krfa pružili su nova znanja našoj deci. Oni su kroz te edukativne radionice čuvali svoje pismo, negovali staro pismo, kaligrafiju naučili. Zatim naučili su grčki, ruski jezik, pravili su skeč iz radionice srpskog jezika, dobijali su nova saznanja iz oblasti veronauke, zatim iz oblasti fotografije, iz muzičke kulture. Zabavno-edukativni projekat Stopama naših predaka realizuje se od 2012. godine i do sada je u njemu učestvovalo 250 učenika.